Dok su brojni Banjalučani odbrojavali do nove godine, odbrojavala je Snježana Kokoruš, ali kontrakcija u porođajnoj sali. 25 minuta nakon ponoći, ova porodica dobila je muško pojačanje, a srpska prvorođenog stanovnika u 2017. Stariju dječaka, imam 5,5 godina, on se zove Miloš, jer je ovo druga dijete. Nisam očekivala, hvala još jedan put. Tako da, iznenađenje, nema šta. U toku 24 sata rođeno je 6 beba i na sreću 6 dečaka. Sa zlatnikom i 1000 maraka u posjetu je prvi došao gradonačelnik Banja Luke Igor Radojčić. Ako se po jutru dan poznaje, kaže Radojčić, bit će ovo muška godina. Tome u prilog i 6 dječaka rođenih u prvoj noći. Da bude živ i zdrav, da ima lijepo djetinjstvo, da živi u ovom gradu, ali da može da putuje kud hoće. I da pred sobom ima grad u kome će imati šansu da može da živi, da se školuje, da se zaposli, da zasnuje porodicu. Pronatalitetna politika biće jedan od prioriteta grada. Radosnih trenutaka, kažu u porodilištu, do kraja dana moglo bi biti još. Veliki broj trudnica čeka prvi plač svoje bebe, a baš prvog dana nove godine treba da razmislimo koliko je strateško planiranje potomstva zaista važno.